Vlasnik televizije Pink Željko Mitrović na Instagram profilu objavio je story, na kom je najavio da će se večeras pridružiti za drugarima u Beloj kući. Naime, Željko je otkrio da će se prvi put sa bivšim zadrugarima pridružiti aktuelnoj ekipi reality takmičara. Kao idejni tvorac reality programa Zadruga večeras ću posle 6 punih godina prvi put ući u Belu kuću i sesti za crni sto, jer je to zaslužio višemilijonski televizijski auditorijum Zadruge, ali i učesnici iz svih 6 sezona, napisao je Željko na Instagramu. Svi su se pitali ko večeras ulazi zajedno sa Željkom Mitrovićem, a prošlogodišnji pobednik Dejan Dragojević odmah se oglasio na svom Instagram profilu i najavio veliki dolazak u Zadrugu 6, gde je između ostalog Aleksandra Nikolić, koja ga je prevarila i ostavila zbog Filipa Cara. Te nas tako večeras očekuje spektakularan susret Dejana i Aleksandre. I ostaje da pratimo šta će se dešavati sa njih dvoje, a i sa svim ostalim učesnicima ukoliko Mitrović odluči da završi Zadrugu 6.